Meni je danas izuzetno zadovoljstvo što sam u prilici da mogu da ugostim dekana medicinskog fakulteta u Prištini sa sjedištem u Kosovskoj Mitrovici i sekretara tog univerziteta, tog fakulteta, prije svega profesor dr. Suzana Matejić, koja je evo danas sa svojim timom u posjeti Banja Luci, u posjeti našem medicinskom fakultetu i gdje smo potpisali ugovor o saradnji između dva fakulteta. Mi ranije još sarađujemo, naši studenti su imali priliku da, odnosno studenti iz Kosovske Mitrovice su imali priliku da budu u Banja Luci, da gostuju kod nas, posebno u maju kad smo imali kongres studenta medicine gdje su oni bili prisutni, bili su oduševljeni gostoprimstvom naših kolega studenata, mladih kolega koji su ih ugostili. I već duže vrijeme razgovaramo da napravimo jedan sporazum o saradnji koji podrazumijeva nekoliko oblika aktivnosti i saradnje koje ćemo zajedno da radimo. Prije svega to je razmjena nastavnog kadra, da kolege iz Banja Luke mogu po potrebi da odu u Kosovsku Mitrovicu, a isto tako da obrnuto kolege iz Kosovske Mitrovice dođu u Banja Luku, da ponudimo one segmente koji možda mogu biti interesantni kolegama na fakultetu u Kosovskoj Mitrovici, kao što su aktivnosti u provođenju nastave, specijalističke nastave i različitih specijalizacija koje mi provodimo. Otvaramo vrata i spremni smo da primimo sve specijalizante za koje smatrate da mogu da kod nas odrade svoje specijalističke cikluse. Isto tako, spremni smo da jedan broj vaših kolega uključimo i u treći ciklus studija na našem fakultetu, na doktorskim studijama, kao i zajednički projekti sa drugim fakultetima gdje već učestvujemo sa kolegama u Kragujevcu, Beogradu, a znam da i vi isto učestvujete u tim projektima, tako da mislim da ta mreža medicinskih fakulteta iz Srbije, Republike Srpske treba da bude intenzivnija i da zajednički apliciramo na različitim međunarodnim projektima. Mislim da je ovo jedna dobra osnova za buduću saradnju. Ja se radim toj saradnji koja slijedi i koja je ovim finim danom počela i u zvaničnoj formi.